Na Balkanskom prvenstvu koje će biti održano od 3. do 6. novembra u Crnoj Gori nastupit će preko 1000 takmičara iz 13 zemalja. Klub Borilačkih sportova Tuzla na ovom prvenstvu predstavlja će najviše takmičara sa područja Tuzlanskog kantona, njih ukupno 7. Fikret Selman, direktor kluba Borilačkih sportova Tuzla. U Baru u Crnoj Gori održava se Balkansko prvenstvo za kadete juniore U21, to je uzrast od 14 do 20 godina. Iz naših kluba putuje 7 takmičara. To je ujedno i kvalifikacioni turnir za sastav reprezentacije za evropsko prvenstvo koje će se održati u februaru 2023. godine. Ova djeca su izborila svoj nastup kroz kvalifikacioni turnir koji je održan u Sarajevu. Što se tiče rezultata, ovo je jedno regionalno takmičenje gdje djeca treba da stiču iskustvo i da pokažu da se kvalifikuju na prvenstvo Evrope. Ono što je najvažnije, znači rad sa ovom djecom, jer to je najosjetljivija uzrasna kategorija od 14 do 18 godina gdje je tu prekretnica da li će postati vrhunski sport ili ne. Inače, naš je klub poznato je osvojio sve što je jedan sport mogao osvojiti. Sinoć nam se vratio Razirenović Faris sa svjetskog prvenstva u Turskoj, tako da klub nastavlja kontinuitet rezultata i ulaganje u mlade sportste. Irna Mujanović, Toni Pipala, Mija Softić, Nedim Osmanbegović, Erna Gutić, Adi Pipali, Azad Ahalić. Takmičari kluba Borilačkih sportova Tuzla borit će se za medalje na Balkanskom prvenstvu. Što se tiče Balkanskog prvenstva, mi smo prije dvije sedmice imali izborni turnir koji je bio kvalifikacioni turnir za Balkansko prvenstvo koje se održava u Baru. Također to Balkansko nam je ujedno i kvalifikacioni turnir za Evropsko prvenstvo koje će se održati u februaru 2023. godine na Kipru. Naravno da smo se spremali i da očekujemo jako dobre rezultate. Što se tiče takmičenja koji nas očekuju poslije ovog Balkanskog jesu Karate Liga mladih u Veneciji. Pored Lige mladih u Veneciji, mlade karatiste u narednom periodu očekuje ekipno državno prvenstvo za seniore i seniorke.